Dobar dan svima. Sljedećim pokusom pokazati ćemo disperziju i lom svjetlosti. Potrebuju nam prizma, papir sa prorezom i grafoskop. Umjesto grafoskopa možete koristiti od mobitela lampu flashlight. Dakle, kada bijela svjetlost od grafoskopa padne na prizmu, ona se lomi i razlaže se na boje. Dakle, svaka ta boja se lomi pod nekim drugim putem. Najviše se lomi ljubičasta, kao što vidimo na papiru, a najmanje crvena. To je zbog njihove valne duljine. Valna duljina crvena je veća nego valna duljina ljubičasta svjetlosti. Pa se ona lomi manje.